Imali smo jednu lepu stransku tribinu u prepunoj sali Doma kulture. Bili su tu naravno i naši gosti iz Bele Palanke, Dimitrovne i Babušnice i bila je prilika da sa predsjednikom izvršnog odbora Darkom Glišićem i sa potpredsjednikom Aleksandrom Šapićem pričamo o stranačkom radu i o tome šta smo radili i šta nas čeka. Ja mislim da smo imali neki približno možda sličan ili isti politički put, bili smo van sistema, u sistemu, van sistemu, u sistemu, sad smo konačno zajedno jednoj velikoj stranci koja zaista ima odgovornost za svaki deo Srbije. I ja koliko mogu pomoći u toj stranci, stranka pomaže ovom delu Srbije, to će isto uraditi i Šapić na nivou i Beograda i Srbije. I to je otprilike bila tema razgovora. Drago mi je da se prepoznaje napredak Pirota i jeste to ideja naša da Pirot bude jedan dobar, kvalitetan grad za življenje, da ljudi mogu da žive u Pirotu, da vide i čitavu Srbiju, da im je na dohvat ruke, zašto ne i Evropu preko Sofije, jer mi smo ipak blizu Sofije kao jedne evropske metropole, a izgradnjom autoputa, gasovoda, moderne železnice, nam je i ostatak i Srbije i Evrope blizu. Naravno, bilo je tu dosta izazova u proteklim vremenima, ali bit će ih i u narednim. Ja očekujem sledeće godine, pored predsjedničkih koji su sigurno verovatno i parlamentarne izbore, i to jeste jedna tema razgovora bila, kako da se pripremimo što je moguće bolje, iako je sada jul mjesec kad svi spavaju i kad svi idu na odmore, evo mi se pripremamo već za naredne izbore, da bi odgovorno izašli na te izbore, da bi izašli pred građane sa rezultatima koje smo imali i sa idejama koje ćemo imati i da naravno pobedimo što je moguće ubedljivije.